jel buma tu sam? A ja ne, s ove strane njemu jer meni ne. A onda idem mom drugi. Da ja idem drugi red. Može, može Stefan. Ajde, ti idem po uz. Pužu jedan do drugog, ako ma. Tebe ne dam. Od ruke do ruke, okej. Stari dan, bol, sada ne kiša, ovo je neko dobro, sam bol. Molim. Ajmo, ajmo. Tak mi se smije, pa te Isus da to ne se isti. Mom četiri vreća prijivni. Moraj to. Moraj to.